Molitva svetoj velikomučenici Ekatarini. O, sveta velikomučenice Ekaterino, izabrani čistote sasude, stolpe pravoslavlja, nado i posrednice naša, umoljavamo te za grehe naše da se i sama za nas moliš, sveta podvižnice po zakonu, koja na svetoj gori kao sveta počivaš, molim te. Čuj odozgo glas moljenja našeg, pogledaj na nevolje slugu tvojih, prosveti pomračenje uma našeg, učini da steknemo višnju mudrost, a ne zemnu. Pomogni nam, molitvama tvojim pobeđivati plotske pohote, privezanost za svetsko i mreže zlih duhova, koji na nas zlobno vojuju, da tvojim posredništvom u dane života ovog budemo slobodni od neprijateljskih napadaja i po ishodu od vazdušnih istjazanja. O premudra djevo! Daruj nam sve što koristi oproštaju grehova, jer mnogo možeš isprositi od vozljubljenoga ženika tvoga Hrista Boga našega. Jer mnogo može molitva pravednika koja podstiče milosrdnoga Boga, kome neke slava, čast i blagodarnost, sada i uvek i u vekove vekova. Amin.